Kulturno-obrazovni centar Šid i ove godine je organizovao opštinsku smotru recitatora Pesniče naroda mogu u tri kategorije. Prvog dana takmičili su se stariji osnovci, njih 55, a pravo da nas predstavljaju na zonskoj smotri ostvarili su Nikola Bašić, Anastasija Đorđević, Violeta Skakavac, Leona Kujavić, Teodora Provči i Anja Vejnović. Selektor smotre bio je glumac Milan Tubić, a evo da čujete kako je ocenio ovogodišnje takmičenje. Mnogo kvalitetnije nego prethodne godine i to onako ide jednom uzlaznom putanjom. Svake godine je sve bolje, pa i količinski i po kvalitetu. Uvijek im govorim da je bitno ne samo učiti pesme za ovo takmičenje, nego i redovno čitati pesme i biti u toku, zašto da ne naučiti ponekad ovako samo za mamu, tatu, baku, deku. Danas je najbolja nagrada bila kad je jedan deka doneo svoje unuki cveće na takmičenje. To je najbolja nagrada koju može da dobije. Drugog dana takmičenja nadmetali su se tokom prepodneva mlađi osnovci, a sa nekima od malih recitatora uspeli smo malo i da porazgovaramo. Ko ti je birao pesmu i kako nosi naziv tvoje pesme? Birala mi je učiteljica Zora Potkrajac i zove se Sunce. Je li bilo teško takmičiti se danas? Ne. Šta si ti recitovala? Dobrica Erić, Nije ni on jedini na svetu pesma. Ko ti je izabrao tu pesmu? Si sama birala? Pa, učiteljica. Učiteljica. Jel bih htjela malo samo da nam počneš da nam recitiš? Da, bi. Ja se smijem, a nije mi smiješno, zaljubih se, nažalost, pogrešno. Nije meni što mi srce pati, već što niko neće da me shvati. Ja suzama pojim žedne cvrčke, a on drugu vuče za kovrčke. Ja ga gačkam cvećom, belom radom, a on kljuka vesnu čokoladom. Ja mu pišem ceduljice kratke, a on piše zorici zadatke. Ja mu šaljem pozdrav po pticama, on se jurca sa devojčicama. U viši rang takmičenja plasirali su se Tijana Đukić, Ines Mocko, Srđan Menđan, Lenka Pršić, Nina Rakić, Mihajlo Tomić i Sara Hirjovati. U kategoriji srednjoškolaca učešće je uzelo 28 recitatora, a na zonsko takmičenje su se plasirali Nikoleta Skakavac, Milica Panić, Petar Alimpijević, Jeremija Kovačević, Kristina Milosavljević i Natalija Nanić. Najbolji recitatori u sve tri kategorije predstavljaće opštinu Šid na zonskom takmičenju u Sremskoj Mitrovici 12. i 13. marta.